Tokom dva festivalska dana mesa, pa prijestolnica Cetinje okupit će domaće, regionalne i evropske pršutare na jednom mjestu. Gradonačelnik Cetinje Nikola Đurašković na otvaranju festivala je poručio da će prijestolnica uvijek biti siguran partner ove manifestacije. Klaster Crnogorski pršut već duže vremena na veoma ozbiljan način na međunarodnom nivou promoviše naš proizvod. Organizacijom ovog sajma, pored pršuta, promoviše se Crna Gora i Cetinje, naša kuhinja i cjelokupna tradicija, što samo još više upotpunjuje našu bogatu turističku ponudu. Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Budimir Mugoša apelovao je da se obezbijede kreditne linije koje bi članovima klastera omogućile da proizvedu i prodaju pravi njeguški pršut. E onda će biti delikates, imat će cijenu i biti cijenjen. Ako to ne bude, imat ćemo degradaciju ovog čuvenog specijaliteta. Na vama je da izaberete da li ćete imati vrhunsku pršutu i vinuti se u visine ili će da proizvoditi šunku za sendvič. Klimatski uslovi u regionu proizvodnje, duga tradicija i dobra reputacija ovog proizvoda bili su osnova za zaštitu crnogorskog i njegoškog pršuta kao autentičnih proizvoda, kazala je predsjednica Privredne komore doktorica Nina Drakić. Prijestolnica Cetinje i njena okolina su poznati i van granica Crne Gore po izuzetnim mesnim proizvodima od kojih su crnogorski i njegoški pršut izdvajaju po prepoznatljivom kvalitetu i ukusu, pa i prirodno da se ovaj sajam održava upravo na Cetinju. Ovu gastromanifestaciju podržala je Evropska kuća u Crnoj Gori, čiji je predstavnik Mirko Bošković kazao da je možda i najznačajnija podrška koju naša država dobija od Evropske unije upravo u sektoru poljoprivrede i proizvodnje hrane. Uvjeren sam da će se ta podrška nastaviti i dostići još viši nivo, a paralelno sa tim će osnažiti brend našeg pršuta koji je vjerovatno najprepoznatljiviji gastronomski brend Crne Gore. Pandemija koronavirusa spriječila je organizatore da 2019. godine organizuju ovaj sajam, kazao je vlasnik kompanije Martex Dragan Martinović. Dočekalo je Cetinje i Crna Gora da dobije prvi međunarodni sajam pršute u Crnoj Gori. Prvi sa 30 izlagača, hoću da kažem 8 iz Hrvatske, 2 iz Italije i 2 iz Španije. I sa 22 izlagača iz Crne Gore mislim da je to za prvu godinu veliki uspjeh. Predsjednik Udruženja drniškog pršuta Drago Pletikos ističe da njihov pršut ima dugu tradiciju i među prvim je zaštićenim u Evropskoj uniji. Isključivo se radi na tradicionalan način, znači čista morska sol, nešto vrlo malo dima, znači izbjegavamo što manje da mu dima damo, jer ipak on je zaštićen na Evropskoj uniji. Muzički program u petak počeće od 20 sati nastupom benda Crveno i Crno, dok će koncert makedonske pjevačice Kaliopi početi u 21 sat.